الليف باتا تجيب خدال داروزا سيشين صوب نور تقضى أين خيفة قف كفلا ميم نور هواوية الليف باتا تجيب خدال. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dobro došli u još jednu emisiju i još jedno druženje sa nama, sa ovim našim vrijednim učenicima koji su nam u proteklom periodu čitali vježbe za svaki harf koji smo skupa naučili. A evo, hvala Allahu, sada smo došli i do onog praktičnog dijela kada smo određene dijelove koje izgovaramo na namazu ili prije namaza, evo, nakon što smo to znali na pamet, sada vidjeli kako se to praktično i čita ispisano arapskim harfovima. U današnjoj emisiji, ako Bog da, evo, čitamo 11. vježbu iz naše sufare. U 11. vježbi na redu je ikamet, pa će nam naš Ahmed, ako Bog da, kao vrsni mujezin, to lijepo pročitati. Ahmede, bujrom. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ašhedu an la ilaha illa Allahu, ašhedu an la ilaha illa Allah. أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر La ilaha illa Allah. Aferim. Maša Allah. Eto, kroz ovo Ahmedovo učenje i čitanje teksta i kameta, zapamtili smo da se dva tekbira, kao što smo to kazali u prethodnoj emisiji, spajaju Allahu akbar, Allahu akbar, da se lijepo osjeti da je tekbir prvi spojen sa drugim. Harf ra sa dammom izgovori se i spaja se sa sljedećom riječi. Ekberullahu ekber. Ešhedu en la. Nun se utapa potpuno u lam. Kada nun dođe sa sukunom, a nakon njega harf lam, to je idgam bila gunne. Potpuno utapanje bez izgovora kroz nos. Ella. Samo se l čuje. Ella ilaha illallahu. Ešhedu en la ilaha illallah. Kada stajemo, rekli smo da se na kraju hareket posljednji ne izgovara. Fetha, damma, kesra, niti tenvin un i in. Jedino kada je na kraju riječi tenvin en, onda stajemo na dugo a. Na dugo a. I ovdje vrlo je važno kod hayya alas salati, hayya alas salah. Kada je okruglo ta na kraju riječi i stajemo na njemu, onda stanemo na h. Rekli smo bili da je otvoreno ta i okruglo ta, s tim da je ovdje harf ha napisan malo drugačije, kako je na početku riječi. A inače je onaj oblik suze i kada je sa dvije tačke, onda je to zatvoreno ta. Kada stajemo na zatvoreno ta, onda stajemo na h. Izgovorimo samo naše slovo h. Hayya ala salati, hayya ala salah, hayya ala felahi. Ima oni koji kada uče i kamet pogriješe, pa kažu hayya ala felati. Pošto je hayya ala salati, oni kažu hayya ala felati, hayya ala felah, felat ili felah. Ne, nego hayya ala felahi. Ovdje je stisnuto harf ha. Hayya ala felahi. Harf ha. Hayya ala felah. I stajemo na h. Qad qameti salatu. Qad qameti salah. Opet h je na kraju naše, jer stajemo na okruglo ta. Allahu akbar, Allahu akbar, spajamo dva tekbira, la ilaha illallah. Ja se nadam da će, ako Bog da, nakon ove emisije i naši mujezini
koji pogotovo vole muezziniti, a imali su neke nedostatke ili greškice, da će to popraviti i da će ikame tako Bog da biti potpuno od sada ispravan. 12. vježba je zikr poslije namaza. To će nam naš Kasim pročitati. Ala rasulina salavat. Rasulina salavat. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bravo. I nakon ovog dijela, znači zikra, onda nam stupa učenje ajetul kursije, koju će nam, ako Bog da, proučiti naša Neđla. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa hu al hayyul qayyum la ta'khudhuhu sidatu wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh مَاذَا الَّذِي يَشْفَعُ عِنْدَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ عَظِيمُ. Maša Allah. Znači, kada stajemo na kraju na hemzetu, illa bi maša'a, ne naglašavamo previše da nam odskoči hemze sa sukunom. Ajetul Kursija je najvredniji ajet u Kur'anu. Znači, kada pojedinačno jedan ajet odaberemo, to je ajetul Kursija je najvredniji ajet. I onaj ko poslije namaza prouči ajetul kursiju, od dženneta ga dijeli samo smrt. Znači, onaj ko poslije namaza prouči ajetul kursiju, od dženneta ga dijeli, kaže poslanik alejhi selam, samo smrt. To je, dakle, iznimno vrijedan ajet i ono što preporučujemo, pošto se nalazi na 42. stranici u Kur'anu, da se taj ajet pronađe, evo sugestije i svim našim gledaocima. Dakle, na 42. stranici u Kur'anu, ajetul kursiju pronaći u suri Al-Bekare i naučiti i prevod, i onda ćemo vidjeti koliko taj ajet u sebi nosi snažnu poruku jednoće uzvišenog stvoritelja. Sljedeća vježba, 14. jeste tesbih poslije namaza, pa će nam ovu 14. vježbu pročitati naša Amra. Ja Rab. بذا الجلال سبحان الله سبحان الله وبحمده الحمد لله تاني مالو لله لله رب العالمين تعالى شأنه الله أكبر أفرين. Taj donji dio još da čujemo.
كبيرا عظيما لا إله إلا الله وحده لا شريك. Ovdje je dugo hu, wahdehu, pošto je kratko de. Wahdehu, la, la, la šerike leh, lehu, leh, lehul mulku, wa lehul hamdu, wa huwa ala kulli šeyin qadir. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Aferim. Evo sa ovim kuranskim ajetom koji se odnosi na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je on poslan kao milost svjetovima. Nakon toga imam, jer ovaj dio koji nam je Amra pročitala, to mu jezin na glas uči, podsjećajući prisutne muslimane da izgovaraju 33 puta subhanallah, 33 puta alhamdulillah i 33 puta Allahu ekbar. I nakon toga imam, onda će proučiti dovu. Namasku dovu će nam pročitati naša Lamija. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا صلاتنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أيوة سا namaskom dovom i sa Fatihom, koja je prva kuranska sura, ali kada god završimo učenje Kur'ana, ponovo počinjemo učiti Fatihu i drugu suru El Bekaru, Elif Lam Mim, i to je znak da se život neprestano kreće. Evo, mi smo sa ovom emisijom završili čitanje vježbi koje se nalaze u ovoj sufari, a ako Bog da, u sljedećoj emisiji već počinjemo učiti kuranski tekst. Ovo je zasigurno, ja vjerujem, i svima vama koji ste nas redovno pratili, otkriće, nešto što predstavlja radost, ushićenje, napredak, jer hvala Allahu, sada već možemo arapski tekst koji je vokalizovan ispravno čitati. Ja vjerujem da primijetili ste, nekada su i naši učenici kada čitaju vježbu napravili poneku greškicu ili grešku, ali je to sasvim normalno. Kada se uči, čita, vi možete nekada pročitati ispravno, a nakon toga napravite grešku. Jer jezik je takav. Oči vide, ali jezik nas nekada ne posluša, pa napravimo grešku. Zato se nadam, evo, da i vi nećete nikada odustati. Najvažnije jeste da kada se krene putem sticanja korisnog znanja, da nikada ne posustanemo, da se stalno trudimo, da iz dana u dan, ako Bog da, postižemo napredak, nekada brže, nekada sporije, ali bitno je da idemo naprijed. Dakle, u nastavku, ako Bog da, ćemo učiti sad već kuranske tekstove, kuranske sure, i ja molim Allaha uzvišenog da nam ukabuli sve što smo do sada skupa uradili, a da nam pomogne da i ostatku, ako Bog da, našeg života, kada smo naučili sve harfove i kada sad možemo čitati kuranski tekst, da uvijek Kur'an bude proljeće naših srca,
motivacija nama na putu dobra i molim Allaha da nam Kur'an bude šefađija na sudnjem danu i da nam se Allah svima smiluje i u dženneti Firdevsu nas nastani. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.